ne sa sila. Mislim, dojde, čekaj, nekaj dojde vođas, dojde da ti, dojde, le, nema ništa poslatko od doma prekratko. Stvarno, koliko godina imaš? 4. I posle koliko ti imaš? Pa ti si bil golem maš, a ti imaš 7. Pa ti ideš na učilište. Tamo imate mnogo petki. Da sakacite strini, kujni, a i tetki. Bi posakao jaz veselio da dobro. Koji ti je stavi ta petka? Ta jedna tetka, taka? Bravo. A ti kako se vikaš lepotice milo? Dojdi kaj dede. Lele, koliko sam srećan svega jaz. Šta kaš dede ti? A da li mu napravim te mjesto kada da sedne dede? Da. Ajde, Dedo Mraz. Ušte malku, Dedo Mraz, ušte malku. Neka te guškate. Ajde da go gušteme, Dedo Mraz. Ajde da go gušteme. Koji će go gušte, Dedo Mraz? Koji će go gušte? Ajde. Koji će me gušte? Ajde brzo da se gušteme su Dedo Mraz. Bravo. Bravo. Ajde drugite da go gušteme, Dedo Mraz. Dojdi, Dedo Mraz. Bravo, dojdi. Odi kaj Dedo Mraz. Ajde, bravo. Bravo, Dedo Mraz. Guška me, ajde da go gušteme, Dedo Mraz. Ajde. Bravo. Ete tak, ajde kuškaj go Dedo Mraz. Odite ja. Изчакале тоа уште. Ајде, чвакни, некој уште тоа да го доручкаш и ти среќата ти. Bravo. Ajde da putiraš. Bravo. Ej! Bravo.